Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Oružane snage Ukrajine izvukle su zastarele mlazne sisteme na liniju fronta. Tako se u regionu Zaporožje sistem Grad 1 pre pola veka pojavio na prvoj liniji fronta. Autori publikacije Vojni pregled skrenuli su pažnju na pojavu retkog oružja na ukrajinskom frontu. Problemi sa nabavkom nove opreme primorali su oružane snage Ukrajine da nabave sistem 9K55 Grad 1 sa zaliha. Ovaj sistem je u upotrebi od 1976. godine. U Rusiji se Grad 1 može vidjeti samo u muzeju ili na vežbama, ali ovaj Milrs već duže vreme ne ispunjava savremene standarde. Oružane snage Ukrajine sa druge strane koriste gotovo muzejski eksponat u svojim najboljim tradicijama i pucaju iz njega na stambene zgrade na periferiji Donjecka.